Na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru sutra počinje septembarski upisni rok koji nudi priliku za upis ukupno 143 studenta, 98 na budžetu i 45 na samofinansiranju. Prijave kandidata se organizuju sutra i preko sutra, a prijemni ispiti su 6. septembra. Na Departmanu za filozofske nauke na studijskom programu psihologija, koji je akreditovan između dva upisna roka, moći će da se upiše 30 studenata. Na Departmanu za prirodno-matematičke nauke na studijskim programima matematika, hemija i biologija u drugom roku ima ukupno 71 slobodno mesto. Na tehničko-tehnološkim naukama na studijskim programima softversko inženjerstvo i građevinarstvo do indeksa može da dođe 29 brucoša. Na biomedicinskim naukama na studijskom programu sport i fizičko vaspitanje u septembru će moći da se upiše 13 studenata. Na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru u junskom upisnom roku popunjen je najveći deo upisne kvote i sva mesta na studijskim programima, vaspitač u predškolskim ustanovama, engleski jezik i književnost, arhitektura, rehabilitacija, farmacija i zdravstvena nega.